tema rasprave Vijeća sigurnosti UN-a, Gaza. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres poručio, narod Gaze gleda u ponor. Nova spona između Bosne i Hercegovine i Srbije. Na Palama otvoren konzulat Srbije. U Senu pala ekonomska, kulturna i sportska saradnja. U fokusu poznata mantra zvaničnika RS-a. Vraćanje, kako kažu, matičnoj državi Srbiji. U prvoj utakmici 17. kola premijer nogometne lige Bosne i Hercegovine Velež na Grbavici savladao Željezničar 1-0. Dobro veče, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Pacijenti u Tuzlanskom kantonu mogli bi ostati bez zdravstvene zaštite, a upitna je i validnost nastave za studente medicine. Naveo je to Nermin Nikšić, federalni premijer, koji je uputio apelaciju Ustavnom sudu federacije, a koja se odnosi na odluku Skupštine Tuzlanskog kantona o izmjeni upravljačkih prava u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Nikšić u svom zahtjevu navodi da je vlada Tuzlanskog kantona imenovanjem upravnog odbora UKC-a povrijedila pravo vlade federacije u vršenju njenih nadležnosti iz oblasti zdravstva, utvrđenih u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti Federacije Bosne i Hercegovine. Navodimo da niti Zakon o zdravstvenoj zaštiti, niti bilo koji drugi važeći propis bilo kojeg od suosnivača ne dozvoljava mogućnost nadležnom organu da stavi van snage svoju odluku o preuzimanju osnivačkih prava, niti da jednostranim aktom mijenja pravni oblik, odnosno oblik organizacije zdravstvene ustanove čiji je suosnivač. Stoga je jasno da ne postoji nikakav pravni osnov za donošenje spornih odluka Skupštine Tuzlanskog kantona. Nakon što je Daniel Tulumović, direktor UKC Tuzla, jučer najavio mogućnost da će i novi pokušaj nabavke linearnog akceleratora biti neuspješan, oglasio se Jasmin Kadić, predsjednik kantonalnog odbora naše stranke u Tuzlanskom kantonu. Kadić navodi da odgovornost za propale tendere za nabavku linearnog akceleratora, zbog kojeg onkološki pacijenti ne mogu dobiti zdravstvene usluge u UKC Tuzla, snosi isključivo uprava na čelu sa VD direktorom Danielom Tulumovićem. Među vremenu se oglasio i VD direktor UKC Tuzla, Daniel Tulumović. Kaže da su trebali otvoriti ponude u ponedjeljak 11. decembra 2023. Međutim, kako navodi, to je odgođeno zbog pristigle žalbe za 5 do 6 dana. Poslali su i urgenciju uredu za žalbe da što hitnije odgovore. Tulumović očekuje da će vrlo brzo biti završena tenderska procedura, te da će se odabrati jednog od dva ponuđača, a shodno zakonskim procedurama. Ne želim da radim izvan zakona i kakav god zakon daje, ja ga moram poštivati. Ostale navode naše stranke ne želim da komentarišem, poručuje Tulumović. Blokade vladaju, reforme zatočene, a sve na uštrb građana. Na federalnom političkom poligonu ništa novo. Još jedan pokušaj održavanja zakonodavno-pravne komisije Zastupničkog doma federacije propao. Razlog odavno poznat i mjesecima isti. Članovi komisije iz opozicije ni ovaj put nisu došli na sjednicu. U međuvremenu brojna pitanja, bitna za građane, ostaju na čekanju. Novi pokušaj, epilog isti. Zakazana sjednica zakonodavno-pravne komisije otkazana. Nedolazak članova iz opozicionih redova ponovo presudan. Koruma nema, a ni izlaza iz blokada. Rješenje se ne nazire, a tačka sporenja ostala ista. Izmjena pravilnika i imenovanje Marina Vukoje za sudiju Ustavnog suda BiH. Važni zakoni na čekanju i u sjeni borbe za imenovanje. Previše je toga što sada trpi zbog ovih jasnih blokada zastupnika koji odbijaju doći. Mi ne možemo ni u dnevnom redu razgovarati ukoliko zastupnici ne dođu. Jučer je kolega Grac predao jedan zahtjev za izmjenu dnevnog reda, međutim nije došao danas da razgovaramo. A u zahtjevu izuzeće izmjena poslovnika s jednim ciljem, spriječiti imenovanje Vukoje i pod cijenu blokada. Na federalnom nivou pad pozicija. Nije novost kao ni suprotni stavovi vladajućih i opozicije. Osim izostanka sa sjednice komisije, izostao i odgovor Denisa Graca medijima. Na društvenim mrežama nešto glasniji. Perfidni pokušaj neustavnog nametanja gospodina Vukoje, HDZ-ovog kadra sa bijesnih 0 dana sudskog iskustva za suca Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Neće vam, kolege i kolegice iz trojke, ama baš ništa pomoći da skrenemo pažnju s vaše historijske pronevjere suverenosti ove države. A u državi blokade na svim nivoima. Federalni parlament ne zaobilazna adresa. Iako konkretnog rješenja nema, bilo je u nagovištaju. Optimistična najava Elmedina Konakovića ostala u najavi. U djelo nije pretočena. Čuvaju je u tajnosti.
Ovo što rade sa blokadama u dvije komisije kako bi zaustavili procese koji idu dalje, evo imam za njih lošu vijest, našli smo rješenja kako da se proces deblokira. To je trenutno blokirano, bezakoni, taoci faktički. Fakti otkrivaju da ni u poslovniku ni zakonski konkretnog rješenja nema. Bezizlazna situacija iz perspektive vladajućih, samo tehnička stvar, zbog koje je inače sve stalo. Mislim da je suština federalnog parlamenta da funkcioniše i nadam se da će uskoro otkloniti tu tehničku prepreku. Iza naočigled tehničkih pitanja, skriveni brojni problemi i stranački interesi. Opozicija od starih stavova ne odustaje. Traže listu sa više imena, a ne nametanje jednog. I tu sva priča počinje, no kada i na koji način završava blokada. Blokada je zato što se dobre stvari, dobra rješenja stavljaju sa te dvije loše. Neka se raspravlja o poslovniku, neka se raspravlja o sudiji Ustavnog suda, ali imamo fiskalne zakone, imamo pitanje minimalne plate, sad će nam doći budžet, imamo pitanje poduzetničke infrastrukture, privrede, dajte da to raspravimo. Rasprave u parlamentarnim klupama za sada nema. Krov sale saniran, ali ne i problemi. Povećanje minimalne plaće ostalo samo u priči. Čeka se naredna godina i konkretni potezi. No priče o imenovanjima ne manjka, baš kao ni plaća koje redovno, bez obzira na broj zasjedanja, stižu na račune parlamentaraca. Uskoro dvije nove kategorije kupaca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ugroženi kupci i zaštićeni kupci, a koji će moći ostvariti određene pogodnosti, među kojima i pravo na subvenciju dijela računa za električnu energiju. Ovo je najavio resorni ministar Vedran Lakić kroz predstavljanje novog zakona o energiji i regulaciji energetskih djelatnosti Federacije Bosne i Hercegovine. Zaštićeni kupci, između ostalog, neće moći biti isključeni sa mreže ukoliko im to ne bi ugrozilo zdravlje. Tehničko ili političko pitanje. Nakon što je odgođena dva puta, počeo je popis stanovništva u Crnoj Gori, drugi od obnove njene nezavisnosti. Iako bi ovaj popis trebao biti samo redovni statistički postupak, on je postao važno političko pitanje. Popis će trajati ukupno 15 dana, a u fokusu javnosti Crne Gore je pitanje ko će biti brojni narod, Crnogorci ili Srbi? Znate kako, ti procenti su postali jedino bitni. Oni koji su preuzeli vlast u našoj zemlji u avgustu 2020. godine imali su zapravo dva ključna projekta da završe. Jedan su uspjeli na način koji je naravno neustavan, nezakonit i time se Crna Gora baviti u godinama pred nama. To je takozvani temeljni ugovor sa Crkvom Srbije. A drugi je popis. Dakle, njima taj popis treba da posluži kako bi se povećao broj Srba i kako bi se poslije toga uradio jedan, čini mi se, krajnje destruktivni i za našu državu, za našu zemlju, za naše društvo, opasan korak kada se segmentira Crna Gora. Denis Bećirović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, boravi u Njemačkoj, gdje je razgovarao sa ministrom odbrane ove zemlje Borisom Pistoriusom. Naglašena je važnost održavanja stabilnosti i sigurnosti u našoj zemlji, ali i regiji Zapadnog Balkana. Sagovornici su konstatovali da je od izuzetne važnosti očuvanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Svečana atmosfera sa primjesama nacionalizma i povratak poznatoj matrici, neraskidiva veza Republike Srpske i Srbije. Tako je otvoren konzulat u Srbiji u našoj zemlji. Nisu zvaničnicima iz RS-a bile dovoljne ekonomske, kulturne i sportske najave saradnje. U fokusu obraćanja ipak poruke vraćanja na stare postavke i, kako kažu, matičnoj državi. Svečano i uz obilježja. Zastava, ploča, pečat. Konzulat na Palama s prvim počasnim konzulom Srbije u BiH. Još jedna spona između dvije države, a u posebnom planu potvrda prijateljstva. Zalog za bolju saradnju, doprinos miru i stabilnosti. Bosnu i Hercegovinu vidimo kao nama prirodnog i bliskog partnera, sa kojim želimo da radimo na većem međusobnom razumevanju, uvažavanju i izgradnji punog poverenja i saradnje. Važno je da se fokusiramo na zajedničke ciljeve i interese koji nas povezuju, umjesto da ističemo podele koje nas mogu razdvojiti. Nakon poruka jedinstva, povratak na poznate postavke. Istaknuti funkcioneri SNSD-a sa svih nivoa vlasti. Prvo srdačne zahvale Srbiji, a onda potvrda odanosti i privrženosti. Sve sa punim računima iz državnog budžeta i državljanstvom BiH. Konzulat baš na Palama im je simboličan jer su upravo tu udareni temelji RS-a. Ne možemo često čekati da političke predrasude prestanu. Iz tog razloga Republika Srpska, afirmišući sporazum o specijalnim paralelnim vezama, radne jačanje vlasti i kapaciteta, uvjereni da će nekada političke predrasude iz federacije prestati. Nemamo prava da
stanemo u onome što je veoma značajno i važno iz aspekta razvoja Republike Srpske. Živela Srbija i živela Srpska. Živela. Nikada nećete dobiti ni jednu poruku iz Bosne i Hercegovine koja će biti negativna prema Srbiji, zato što će uvijek Republika Srpska dići glas protiv toga. Ali Republika Srpska na čijem čelu je Milorad Dodik. I ta Republika Srpska garantuje sigurnost i uvijek će čuvati leđa majci Srbiji. Neka nam živi Republika Srpska, neka nam živi majka Srbija. Tu je osnovna škola Srbija, bolnica Srbija, mnogo projekata koji nosi ime naše matice, jer smo mi uporno i uvijek zagledani u svoju maticu, a to je Srbija. To pokazuje da je ovo samo kruna tog jednog odnosa. Zatim još konkretnije, u najavi ulica za ratnog zločinca. Da se u našem gradu jedna ulica dobije ime po bivšem predsjedniku Srbije Slobodanu Miloševiću. Od srdačno dočekanog gosta druga poruka, barem javno. Republika Srbija poštuje Dejtonski sporazum, podržava Bosnu i Hercegovinu kao jednu državu sa dva entiteta. Otvoreni konzulat Srbije jedan je u nizu brojnih u BiH. Uz ambasadu u Sarajevu, Banja Luci i Mostaru smješteni su generalni konzulati, dok su konzularne kancelarije otvorene u Trebinju i Drvaru. Da Srbija želi potpuno prisustvo u Bosni i Hercegovini potvrđuje i najava otvaranja još jednog generalnog konzulata u Bijeljini sljedeće godine, čime bi, čini se, Srbija zatvorila konzularni krug u našoj državi. A na kraju dugog spiska ostaje pitanje, ima li potrebe da ih bude baš toliko. A u RS-u i dalje je posebno aktuelna tema suđenje predsjedniku RS-a Miloradu Dodiku. Radovan Višković, entitetski premijer, poručuje da bi volio da se visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, ne pojavi na suđenju, čime bi, tvrdi, izazvao svoje hapšenje. Ponovio je tvrdnje odbrane da je za Šmita spremno 113 pitanja na koja mora odgovoriti, kao i da mora pokazati papir je li legalan u Bosni i Hercegovini. Ja bih volio da se ne pojavi, ali onda sud mora da raspiše nalog za privođenje. I ja očekujem da će on pobjeći i to će biti definitivno rješenje za Bosnu i Hercegovini. I mislim da bi bilo dobro čovjek kad ode sada slavi Božić da ostane kod svoje kuće i da on uživa u svojoj zemlji, a mi da uživamo u svojoj zemlji. Nakon medicinara na red stigli prosvjetari i policija. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu održan jednosatni štrajk upozorenja budžetskih korisnika, koji od vlade traže povećanje plate u skladu sa rastom inflacije. Kako su naveli, nisu naišli na razumijevanje, zbog čega kažu da su spremni poduzeti daljnje korake kao što su štrajkovi i protesti. S predstavnicima vlade nije postignut nikakav dogovor. Vlada kuka da novca nema, da su u minusu, da će se boriti na svaki način da nam ono što je dogovoreno sa prošlom vladom isplaćivaju. Ono što smo im obećali je nastavak ovih razgovora, prije svega u smislu ispunjavanja naših obveza. U prvoj utakmici 17. kola premijer nogometne lige Bosne i Hercegovine večeras su na Grbavici igrali stari rivali, Željezničari Veloš. Savladali su gosti iz Mostara 1-0. Željezničar je nastavio s blijedim partijama i porazima. Veleš došao do četvrte pobjede u posljednjih pet kola. Utakmica je počela velikom prilikom za Željezničar. U trećoj minuti Haračić se oslobodio Oliveire, ali je sam sa desetak metara pogodio samostativu. I onda bez prilika više od pola sata. Od Veleža u prvih 45 minuta vrijedi izdvojiti ovaj pokušaj Vehabovića i slobodnog udarca. Nastavak je bio mnogo zanimljiviji. U odličnoj situaciji u 64. minuti bio je Amoah, ali je bio i sebičan i neprecizan. Dvije minute kasnije stigla je kazna. Vehabović je proigrao Gulijašvilija, a ovo je pored Šehića i golmana Muftića poslao loptu u mrežu domaćih. Pokušao je Željezničar doći do izjednačenja. Najbliži je bio Gasal u 78. minuti, ali je golman Hadžikić bio spreman. Na drugoj strani dobru priliku imao je opet Gulijašvili, ali je ostalo do kraja Željezničar Velež 0-1. Plavi iz Grbavice će u posljednjem jesenjem kolu igrati protiv Goška u Gabeli, dok će Velež u Mostaru ugostiti Igman. Profesor doktor psihologije Ismet Dizdarević preminuo je u Sarajevu u 89. godini. Bio je prvi doktor psiholoških nauka u Bosni i Hercegovini. Objavio je preko 200 naučnih i stručnih radova. Bio je potpredsjednik i predsjednik Društva psihologa Bosne i Hercegovine, predsjednik Saveza udruženja za profesionalnu orijentaciju Jugoslavije. Dobitnik je nagrade Veselin Maslaša i 6. aprilske nagrade grada Sarajeva.
I za kraj dnevnika, kratko o vremenu. Sutra u našoj zemlji postepeno na oblačenje sa zapada prije podne. U Bosni po kotlinama dugotrajna magla i niska oblačnost. Jutarnja temperatura od -6 do -1 na jugu do 4, a dnevna od -1 do 4 na jugu zemlje od 7 do 10 stepeni. Toliko od ekipe Trećeg dnevnika. Hvala vam na pažnji, povjerenju i laku noć.